بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Draga braće i cijene sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Večeras, ako Bog da, progovorit ćemo koju riječ na temu koga je to Allah subhanahu wa ta'ala zaboravio. I nema sumnje da čovjeku prvo što prođe glavom kada čuje ovako nešto, pored onog da li Allah zaboravlja, pomisli da su to u stvari u pitanju nekakvi zločinci, nekakvi ljudi koji su poput faraona, Karadžića, ne znam, nija nekakvi zlotvori drugi. No međutim, trebamo se zapitati, ne daj Bože, da li nas ima među tim i takvim ljudima. Prvo, ne želeći dalje da idemo dok onako malo ne spomenemo da li Allah zaboravlja. Mi znamo da je Allah subhanahu wa ta'ala savršen, da nema nikakve manjkavosti i da je zaborav u onom kontekstu, smislu kako nama prvobitno jel padne na um i raširena njegova upotreba, jeste da ne priliči Allahu subhanahu wa ta'ala da zaboravlja. Allah zna o svakom listu koji se nalazi i koji padne i koji se osuši, i ništa ni sirovo ni suho mu ne može promaći njegovom znanju. I Allah subhanahu wa ta'ala s te strane znači je savršen i ne zaboravlja. I to je ono značenje, jel, kada čovjek izgubi nešto iz svoje spoznaje i znanja trenutno ili zauvijek, što je bilo poznato. No, međutim, to je ono što se prepisuje sinovima Ademovim, pa čak i najbolji ljudi kao što je Adam, ali i Selam bio na početku, koji je zaboravio, jel, pa se ogriješio. Zatim, sam poslanik sallallahu alejhi ve sellem je govorio ljudima, zaista sam ja bešer, čovjek, ljudsko biće kao i vi, pa ako zaboravim, napomenite me, kao što se dešavalo više puta, jel, otuda dolaze i ti propisi. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem zaboravio broj rekjata ili tako nešto, a ima isto hadisa koji govori, recimo, ko ne klanja namaz, ko ga prespava ili zaboravi, neka ga klanja kada se sjeti, jel? Pa to stoji i dolaze propisi u vjeri povodom tog ljudskog zaborava. I čovjek je, jel, baš sklon zaboravu. No, međutim, ja sama dova Rabbena la tu'akhidna in nesina aw akhtana, gospodar naš nemoj nas kažnjavati ako zaboravimo ili pogriješimo. Znači, to je ono što se spominje u Kur'anu i hadisima. A drugo značenje zaborava ili nisjana jeste ostavljanje i zapostavljanje uz znanje i namjeru. Znači, da i to je ono što se prepisuje Allah subhanahu wa ta'ala. Allah zna i namjerava to i zapostavi nekog ili nešto. I to je opet radi njegovog znanja i mudrosti, jel, i njegove pravde. Nasu Allahe fa nesijehum innal munafiqine humul fasiqun. Kada govori o munaficima, kaže oni su zaboravili Allaha, pa je Allah njih zaboravio, zaista su munafici, fasikun ili pokvarenjaci. Dakle, Allah subhanahu wa ta'ala određene kategorije ljudi, određene ljude, skupine ljudi kojima se opis, jel, podudari sa onim što Allah subhanahu wa ta'ala kako odredio, zaboravlja ih, neki zaboravi na ovom svijetu, a neki je zaboravi na onom drugom. Obično ide to kao nekakva mušarke ili mukabele, kako se kaže kod Arapa, a to je uzvraćanje istog
istim. Zaboravi Allaha, pa Allah njih zaboravi. I tako vidjet ćete, znači, nisam sad, zaboravio sam to da navedem. Ima dosta takvih stvari koji Allah kaže makar ovo, makar Allah, ne znam ja, oni spletke kuju Allah, njihove spletke razvaljuju ili tako već, kako se to već prevodi kod nas. Uglavnom, istim se vraća. Dakle, Allah subhanahu wa ta'ala kad nekog zaboravi, to obično bude zbog toga što je taj neko zaboravio Allaha subhanahu wa ta'ala. Nekoga zaboravi potpuno, nekoga zaboravi djelimično ili nekim stvarima, pa otuda možda i Allahu subhanahu wa ta'ala zaborav može biti vjerovatno drugačiji prema tim različitim dijelima. No međutim, Allahu subhanahu wa ta'ala zaborav ili nisjan, da budemo malo da ne izlazimo možda od one osnovne forme, ili Allahu subhanahu wa ta'ala zapostavljanje čovjeka se smatra jednim od najvećih kazni čovjeku i na ovom i na budućem svijetu. Mi obično teško doživljavamo kada nam se nešto uskrati od dunjaluka, od našeg zdravlja, od naše pozicije, ugleda, funkcije. To nam teško pada i to doživljavamo kao nekakve kazne. No međutim, kažu učenjaci da je od najgorih, najtežih kazni kada Allah subhanahu wa ta'ala zaboravi roba. Zapostavi ga, ne brine se o njemu, ili šta više, i samo čovjekovo zaboravljanje koje je uzrokovalo taj Allahu subhanahu wa ta'ala zaborav, isto tako može se nazvati najvećim kaznama koje čovjek može uraditi prema sebi i najvećim zločinu koje može čovjek sebi uraditi, a to je da zapostavi i da zaboravi ono zbog čega ga Allah subhanahu wa ta'ala stvorio. Dakle, da čovjek zaboravi svoj udio u vjeri, svoj udio koji treba imati kod svoga gospodara uzvišenog, da to nešto što vrijedi, što je smisao čovjekovog života i postojanja na svijetu, da ga zamijeni za nešto što je bezvrijedno, za nekakvu strast, za nešto, neko ništavilo, i to vrlo često za ništa ili za nešto vrlo, nešto što malo vrijedi. Dakle, to se smatra najvećim gubitkom i najvećom kaznom koju čovjek može sam sebe napraviti, ili da mu Allah subhanahu wa ta'ala uzvrati na isti način da ga zaboravi, jer ono što je kod Allaha ili tvoj udio u robovanju Allahu i pobožnosti Allahu se ne može nadoknati, dok sve ostalo možeš nadoknati. Ne možeš, možeš živjeti bez bilo čega drugog, osim da živiš bez Allaha, jer Allah je taj bez koga se nikako ne može, koliko ni treptaj oka. Ako ti nešto bude uskraćeno, nije na nivou kao što kada bi se Allah subhanahu wa ta'ala uskratio u pogledu robovanja njemu i tako. Znači, to su stvari nenadoknadive koje ne možemo zamijeniti nečim drugim, koje ne možemo naći neku protivvrijednost pa kažemo mi smo zaboravili Allaha, ali to vrijedi toliko i toliko, pa to je jednako, ne može se to dvoje nikako porediti. Zašto dolazi do tog zaborava od strane čovjeka, kad čovjek sam sebe zapostavi ili zaboravi, ili ga Allah subhanahu wa ta'ala zapostavi i zaboravi, najveći razlog jesu grijesi. Grijehe nekako vrlo često doživljavamo onako, šta ja znam, olahko. Generacije poslije ashaba bile su kritikovane. Kaže, vi danas radite nešto što smo mi za vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem ashabi su to govorili. Jel vidjeli kao brdo koje samo što se nije strušilo na nas? Vi to vidite kao da je muha došla na nos negdje, samo ovako maniš i ništa se nije desilo. To je bilo tad, znači te prve neke generacije iza sahaba.
A šta mislite danas kako se ljudi ili kako se mi olako odnosimo prema Allahu i subhanahu wa ta'ala granicama, prema njegovim grijesima, prema Allaha mi kada bi nekog od nas, odnosno od njenih prvih ljudi, pa ne možda trebalo daleko ni ići, doveli u ove ulice ili ne bi izlazili, ili bi izlazili zavezanih očiju, ili uglavnom znači ne bi izlazili da ne vide one stvari koje mi olako viđamo i prolazimo, ništa se nije desilo. Mi mislimo, mašla, jesmo mi ojačali ili ne znam nija, ne utječe, ali stvari vidjet ćemo, spomenut ćemo i to šta je to u stvari kada čovjek i ne osjeća te stvari. Dakle, ti grijesi toliko znači da si ti zaboravio na svoga gospodara, na ono što ti je on rekao da radiš, a ne radiš, i to samo znači da si ti Allaha subhanahu wa ta'ala zaboravio. Možda ti se njega i sjećaš povremeno, ali tvoja djela, tvoje ponašanje, kažem tvoje ili moje ili bilo čije drugo, otkriva jednu drugu situaciju, a to je da nema poštivanja prema Allahu i njegovim svjetinjama. Isto kad bi se mi sad zavaravali, poštujemo mi svoje roditelje, a ne težimo i ne žurimo da im uradimo nekakav hajrat, da smo tu uvijek na usluzi, podižemo glas, ne znam nija, odbijamo njihova naređenja, tumačimo ih kao nepotrebno ovako ili onako. Znači, sve bi to značilo da mi u stvari ne poštujemo roditelje, da, mada to nama tako na prvi pogled i ne izgledalo. Zaboravljanje Allahu subhanahu wa ta'ala ili zapostavljanje roba, čovjeka, to znači da ga on neće podržati ili, kako se kaže kod Arapa, teufik. A teufik znači da će ti Allah podržati, onaj pogura, znači da će ti mnogo što šta uraditi, odrediti, postaviti da to što ti radiš, da ti ide glat, ono, olako. Ili te neće uputiti pravi, znači, hidajetom, i neće te opet u Afrika, neće ti podržati, neće te uputiti na pokornost sebi uzvišenom. A na ahiretu znači to, jel, da ga neće pomilovati, da mu se neće smilovati i da ga neće uvesti u džennet. Dakle, kad Allah nekog zaboravi, nije ga zaboravio u svom znanju, nego je zapostavio ga, nije mu dao da uradi neke hajrove, nije mu dao puteve koji ga vode do njegove upute, do pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala, a samim tim ga i udaljava od svoje milosti na sudnjem danu, i kao takvom, jel, vidimo, jel, da nam je ishod vrlo kritičan. Nesu Allahe fenesijehum, zaboravili su Allaha, pa ih je on zaboravio, odnosno zapostavio ih je. To je kao da im kad imate vi nešto u svojoj kući što vam nije potrebno, ne znam, ajde kažem, nekakav veš, nebitno šta, pa ga staviš negdje na neko mjesto bez veze. I onda slučaj nekad poslije ti s njega u pravom smislu zaboravio da to uopšte postoji. Pa se iznenadiš nekada da to vidi, stvarno ima ovo, jel? Ali nije ti trebalo, znači nisi uopšte želio da ti bude tu na vidiku, da ga koristiš, tako dalje. Slično nešto se dešava i za čovjekom. On postoji, on je tu živ, on tu među živim, nije još umro. Nije onaj, ali nema od njega nikakve koristi, niko se s njim ne služi. Nikakvu funkciju, ulogu nema u društvu, u porodici. Znači, Allah subhanahu wa ta'ala takve ljude stavlja na marginu. I obično, jel, kako smo vidjeli, to su oni kategorije ljudi, munafici i slični, koji su prevršili, pretjerali u tom svom neprijateljstvu i odbijanju Allahovi subhanahu wa ta'ala upute. وَلَا تَكُونُوا كَلَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ فَأَنْسَاهُمْ أَنْفُسَهُمْ أُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. Kaže, nemojte biti poput oni koji su zaboravili Allaha, zaboravili na Allaha, pa je on učinio da zaboravi sami sebe,
ono što je njihov, znači čemu je njihov interes, ono s čime će popraviti sami sebe, s čime će uznapredovati i tako dalje. Ulaike humul fasikun, kaže, to su pravi fasici, jel? Pokvaranjaci. Da čovjek ne radi za svoju dobrobit, da ne radi na unapređenju sebe, svoje duše, svog imana, svoje vjere, svoje porodice, svog imetka i ostalog, to znači da se on zapostavio. Pa kod nas kaže zapostavio ili zapustio se ili zapustila se njiva ili tako nešto. Kao kad ima čovjek nekakvu nešto živo, neku životinje, ne znam ja, ili nekakvu baštu ili nešto slično, i ukoliko nije tu stalno, stalno nije, znači moraš svaki dan doći pa položiti tu životinje, pa vidjeti fali još šta ne fali, pa deri ovo, pa hoće li vodi, pa hoće li hrani, pa idi biraj ovo, znači moraš biti aktivan oko toga. Ili još bolje, kad vidiš kako njiva ili neki usjevi kako brzo zarastaju. Za ne povjerovati. Znači moraš biti 24 sata ako hoćeš da nešto imaš kako treba, moraš dvoriti na tim što si odabrao da radiš. Da li je to neki plastenik, ja sam trenutno iskušan sa nekakvim kornišonima, i tu ako hoćeš da vidiš, da naučiš ovu lekciju, slobodno uzmi se, ne moraš puno, bit će ti dovoljno. Čovjek zarasta, tako njegovo srce zarasta, zarasta u grijehe, zarasta. I zato kažu učenjaci ili doktori kažu, čovjek od 20 pa i do 30 godina, kaže, može jesti šta god hoće. Može u sebe bacati otrove i štetne tvari i tako dalje, kaj neće mu ništa biti. No, međutim, poslije pođe da dolaze posljedice takvog nečeg. Isto tako je i sa ljudima, kada ljudi dostignu određenu dob, počinju im dolaziti kazne za grijehe, a kaže se da je to otprilike oko 40 godina. Kad čovjek napuni, onda pođe bivati kažnjavan za grijehe. Znači, toga se nasabira, zaraste to srce toliko da zaslužuje, jel, određene kazne. Pa je nekakav dječačić pitao svoga djedu na selu, kad je otišao sa njim u štalu, pa kaže, dido, što ti je onakva sijalica? Kaže, šta je, sinko? Pa kaže, vidi kako je prljava. Kaže, to su sine dolazile muhe na tu sjelcu, vršle nužde. I svaki put crna tačka, i na kraju ta sjelca postane crna. E tako je isto sa čovjekom i srcem. Znači, ne može on sjati pravim nurom koji treba dok ima tih grijeha na njemu. Dakle, čovjek koji zaboravi sebe, onda on zaboravlja, jel, da bude pokoran svome gospodaru, da mu robuje, zaboravlja da se približava Allahu u dobrovoljnim stvarima i tako dalje. Zatim zaboravlja da se priprema za budući svijet, pa zaboravlja ovo, pa možemo tako dosta nabrajati. I zato najbolje što opisuje takvo stanje čovjeka, volumatun ba'duha fauqa ba'd. Kaže, to su tmine jedne na drugima. Iza ahrađe jedehu lem jeked jaraha, kaže, ako izvadi svoju ruku, skoro da i ne vidio ti mrkli tmine, ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور, a kome Allah ne dadne svjetla, nura neće ni imati svjetla. Dakle, toliko čovjek se može dovesti u situaciju kompleksnu da budeš u ovim tminama. Ne znaš ni gdje bi išao, niti vidiš svoju ruku, a kamo nekakav pravac, nekakav smjer kojim trebaš ići. Toliko se čovjek upusti, zapostavi, zaboravi se, da mu maltene nema izlaza. Osim kome se Allah subhanahu wa ta'ala smiluje. I zato savjet je, znači, čovjeku da sebe, svoje srce, nek
zamisli kao nekakvu baštu koja se redovno zaljeva i koja se mora redovno pljeviti, koja se mora redovno zaljevati hranom, koja se mora otkidati oni plodovi, znači kad dođe plod, kad treba nešto da urodi i kad bude vrijeme da se to vidi, onda to treba i otkinuti. Znači, plodovi ne trebaju, čovjek bude snažan, ne znam nija, može svojom snagom da uradi nešto. A on to ne uradi, onda to propadne na grani, struhne kao paradajz ili neka druga voće ili povrće. I samo ti napravi štetu. Znači, to moraš uklanjati da bi dolazila nova snaga. Isto kao voda u bunaru, ako je ne izvadiš, a uvijek isti nivo, ti vadio, ne vadio, znači nivo je isti, slobodno vadi, znači ti trebaš vaditi, obnavljati i snagu i tu potencijale i Allah će ti subhanahu wa ta'ala dati, jer to je priroda u čovjeku. Spomenut ćemo ovako na brzinu nekoliko znakova po kojima može sam sebi čovjek da vidi da li je, ne daj Bože, zapao u to takvo stanje gdje ga Allah subhanahu wa ta'ala zaboravio ili počeo zaboravljati. Pa spomenut ćemo neke stvari, ali opet kaže, nemojte misliti da će to biti da je pobio selo muslimana ili nešto da je uradio. Znači, to su obične stvari koje učenjaci navode, mi prolazimo preko njih onako. Pa jedna od njih je, kaže, da nema taufika, da ga Allah ne podržava, ne upućuje na file. Na razne nafile, znači kako u pogledu namaza, znači dobrovoljno nešto što nije propisano kao farz. Ako čovjek nema volje, želje da radi ti, da se približava svome gospodaru, znači doživljava njegovo sjećanje u svome srcu kroz namaz dobrovoljni, kroz post dobrovoljni, kroz sadaku dobrovoljnu i ostalo, to znači da je njega Allah subhanahu wa ta'ala počeo zapostavljati, jer ti si zapostavio i zaboravio samoga sebe, svoj vlastiti interes, i nema sumnje jel, da je Allah subhanahu wa ta'ala zaboravlja na takve ljude. Zatim mi se čudimo nekada da ima ljudi kojima sve ide, posti, ne znam nija, dijeli, udjeljuje, možda nema toliko imetka, imaš možda više imetka od njega, ali te preteklo udjeljivanje, on dijeljuje, izgrađuje mešćide, ne znam nija, razne hajrate radi, dok drugi ljudi to ne rade. I kao da je Allah subhanahu wa ta'ala sve ono, jel njima dao, njima gurno da oni to dobiju. E to i jest tako. Jer ljudi, ako zapostaviš sam sebe, znači Allah te zapostavi, ako ti radiš, onda ti Allah šalje ta dobra djela. Rađaju se pred tobom. Iznenadi se kako ti sve to dolazi i ti samo radiš s nekim običnim trudom. I to se dešava. Znači, ljudi koji nemaju tog taufika, podrške Allahove subhanahu wa ta'ala u pogledu raznih hajrata, vidiš, uči Kur'an, na drugoj strani se dešava sve mimo tebe. E to mimo mene znači da se čovjek zapostavio i da ga Allah subhanahu wa ta'ala zapostavio i zaboravio. Zatim, da nas Allah subhanahu wa ta'ala prepusti samima sebi i svojoj vlastitoj snazi. Ne podržava nas, ne pomaže nas u pogledu ibadeta i ostali stvari. I ti vidiš da si nemoćan. Iako se možda nekad hoćeš osiliti i misliti da nešto vrijediš i da možeš, ti osjećaš da si bespomoćan, da ne možeš, da ti sve izmiče i tako dalje. Zašto? Zato što si se prepustio samome sebi. Odnosno, Allah te je udaljio od nečeg uzvišenog što se naziva tevakul. A tevakul je oslanac na Allaha. Ti uradiš što ja mogu do ovdje, do gura tolovku, do kraja stola, ne mogu tamo dalje. I ti tu staneš, pričali smo o Musa alejhiselam i onom njegovom, kada je udario jel, u more, toliko je Musa alejhiselam mogao raditi. Oslonio se na Allaha i onda dolazi pomoć i podrška od njega. Znači, tevekul, ne uputite Allah na tevekul, ne upoznaš njegovu suštinu tevekula i šta sve možeš uraditi. Isto kad imaš neki specijalni uređaj,
i ne znaš se služiti, ili stari dido ima neki telefon, ovaj pametni, on njega koristi samo da se javi. Ne zna on šta sve ti uređaji imaju od funkcija i mogućnosti. Šta mu sve to može uraditi, pomoći i olakšati. E tako i mi, ovaj, ne zna šta ti sve te vakul može donijeti. Znači, ne poznajemo njegovu suštinu, ovaj, i na kraju ne pomognete Allah subhanahu wa ta'ala da ti to zaista i ostvariš i da od toga bude rezultata. A onaj ko zaboravi, znači, dešava mu se ono suprotno, odnosno, jel, jedan koji nije zapostavio Allaha, on ima tevekul, Allah ga upućuje na tevekul, a ovaj koji zapostavi, znači, to je ono što smo sad kazali, ovaj, suprotno od ovoga. Jedna od velikih stvari jeste da čovjek zapostavi zikr. Da zapostaviš zikr. Pa i ako se natjeraš da zikriš, prva neka situacija koja izađe pred tebe, vidiš auto, vidiš čovjeka, hop, selam aleikum, aleikum selam, i hop, ti si završio sa svojim zikrom. Znači da čovjek nema ustrajnosti na zikru, da ne spominje Allaha subhanahu wa ta'ala, da se ne sjeća. Pa se ono baš fizički zaboraviš na Allaha i Allah tebe zaboravi. Jer kažu da je to najjasniji naslov ili znak imana i pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala. Ono vanjsko što se može vidjeti, jel, kad čovjek spominje Allaha, je naslov ili znak da u njemu ima imana i da je pokoran Allahu subhanahu wa ta'ala. A vrh zikra ili spominjanja Allaha je svakako namaz. I zato kad se spominje šeitanovo nastojanje da udalji čovjeka od Allaha subhanahu wa ta'ala, on to radi kroz putem grijeha i udaljavanjem od namaza, kao što kaže uzvišeni innema yuridu šeitanu an yuqa bejnekum al-adavata wal-bagda fil-hamri wal-mejsiri wa yasuddakum an zikri Allahi wa ani salati fahala antu untahun. Kaže, zaista šeitan hoće da između vas stavi neprijateljstvo i mržnju u pogledu, znači, alkohola i kocke, i da vas odvede ostrani, jel, od spominjanja Allaha i od namaza, pa zato ćete vi prestati. Dakle, to je njegova želja šejtanova da čovjeka udalji od namaza, zato što je namaz direktna veza i život za čovjeka vjernika koji ga drži u tom sjećanju na Allaha i pažnji prema Allahu i njegovim znamenitostima koje treba da radi. Zatim čovjek koji spomene Allaha, znamo, jel, u skupini, Allah njega spomene u boljoj skupini, pa dakle to je sve, sve ukazuje na to, jel, da taj čovjek neće biti zaboravljen. Također još jedan ajet koji često spominjemo, a koji se javlja kao nekakva znak ili rješenje čak naših problema ili znak zbog čega su ti problemi došli, kaže uzvišeni وَمَنْ عَرَضًا ذِكْرِ فَإِنَّ لَهُمَ إِشَةً ضَنْكَ وَنَحْشُرُهُ يَوْمًا قِيَامَةِ عَمَا. Kaže, onaj ko se udalji od našeg zikra ili Kur'ana, spominjanja mene, kaže, takav će teškim, tegobnim životom živjeti, a na sudnjem danu će biti proživljen kao slijep. Težak život, zapetljana situacija, volumat, falka, bad. Znači, sve jedno preko drugog. Znači, ne može čovjek da nađe pravac. Kale, rabbi, lima hašarteni ama, kad kuntu basira, kaže, gospodar moj, zašto si mi proživio slijepima, bio sam vidio, jel, na ovom svijetu. Kale, kezalike, tetke ajatuna, fenesiteha, o kezalike, lijume tunsa, kaže, tako su tebi dolazili naši dokazi, naši ajati, pa si ti zaboravio, e tako ćeš i ti biti ovoga dana zaboravljen. Pa je ovo velika, velika stvar, velika prijetnja za čovjeka, da čovjek koji zapostavi Allaha, zapostavi, rekli smo, samo ime Kur'ana, jeli, i zikr, spominjanje Allaha i zapostavljanje Kur'ana vodi u to da te Allah zapostavi, da te Allah subhanahu wa ta'ala zaboravi, da ne možeš naći izlaza, da ti situacija postane bezizlazna. Allah te prepusti samome sebi
nemaš pravog tevekula, a sve to dolazi zbog onako neke stvari koja možda nije ni teška za raditi, a to je da čovjek oživljava svoje srce spominjanjem Allaha subhanahu wa ta'ala. Zato ako čovjek zapostavi zikr i zapostavi namaz, ne misli se onom, jel, da zapostavlja farzove, nego da zapostavi da živi kroz namaz, da obavlja sve moguće što se može obavljati od namaza, a između njih je i svakako noćni namaz, da mu to bude njegov život, da prema tome ravna svoje i leganje i svoje ustajanje, takav čovjek, znači, koji zapostavi namaz i zikr, kaže se da je otvorio sebi vrata zla, kako kaže kod nas, širom. Ono, obe one kapiju kad imate, pa ona, one, oba ona dijela, kad otvorite širom kapiju, znači da šta god hoće da uđe od zla, može ti ući. Tako znači, a i čovjek drugi ovamo koji spominje Allaha, koji traži od Allaha subhanahu wa ta'ala istikfar, je dovoljno, inša Allah, uz Allahovu pomoć da ga sačuva svakog zla. Ovako malo mi ovo spominjemo površno i svaka ova stvar koja da je malo bolje definisana mogla bi biti kao nekakva formula kako čovjek da upravlja i uređuje svoj život, ali da razmislimo, znači, ovim stvarima. Hoćemo napredak, bolje okrenemo sa Allahom. Znači, živimo radi Allaha, ništa nas neće mimo ići. Ništa od užitaka nas neće proći. Zato što ćemo ovamo imati užitke koji se ne mogu mjeriti sa dunjaličkim užicima, znači užitak i badeta i činjenja dobrih dijela i tako dalje, taj sama slast toga je dovoljna da se zanemari sve ostalo ovamo. A i pored toga ništa ti neće biti uskraćeno, znači, od halal stvari, i dalje ćeš imati vremena. Zato voliš sport, imat ćeš vremena za sport, voliš prirodu, imaš vremena za prirodu. Znači, šta god voliš i želiš, imat ćeš vremena, a istovremeno nećeš biti zapostavljen, zaboravljen od Allaha subhanahu wa ta'ala. Kaže se da je neki učenjak, zaboravio sam njegovo ime, često su ljudi ga zaustavljali i mnogo su ga pitali u džami, pa mu je to postalo teško, to mnoštvo pitanja, pa je dobio Allahu, kaže: Allahu, ove što me ometaju od tebe, što me odvode i smetaju mi, da se ne mogu tebi posvijeti, kaže, zaposli sobom od mene. Kaže: Allah moj, daj im da se oni okupiraju tobom, spominjanjem tebe, i da mene pusti na miru, nek mene ostavi. I kaže, ovako su dobili ti ljudi kad su bili ljuti. A šta mislite, kaže, kako su dobili kad su bili radosni? Kod nas bi bile kletve neke, jel, i ostalo. I jedan savjet moj, znači, ti ljudi tamo, hajde, mi često to vežemo s Arapima, možda nije bio Arap, ali hajde, znaju inače kod njih, znaju to u njihovom riječniku, svakodnevnom i pri susretu, ima, mi kažemo, kamaru dova. Kod nas, gdje si, šta ima, kako si, i to je to. Gdje si bio, šta si radio, znači, nema nekih onih uvodnih, lijepih, onih dova. Kod njih, on tebi se za prvi 5 minuta, ili kažem, on se tebi nadovi i blagosilja te, i da Bog dati ovo, Allah, barik, fik. Znači, i s moj savjet, ja sam to zapostavio, nisam naučio. Svaki sad narod, svaka država ima svoje te neke. Ko bude učio arapski jezik, neka posveti pažnju i tim nekakvim, kako ću i nazvati, tim uvodnim nekim dobrodošlicama, dobama, ne znam ni ja. Zato što to otvara vrata prijateljstva, ljute prihvate i ljepše i tako dalje. Ja to nisam znao iskoristi i sad mi to šteka uvijek kad treba nešto napisati. Ja znam napisati ono ili kazati nešto ono konkretno po nekom pitanju, ali ono
pričaš pola sata, nisi ništa rekao, to ne mogu. A oni to znači u tome iskoriste i dove i spominju Allaha i tako dalje. Zatim, sljedeća stvar koja ukazuje na to da postoji znak da je Allah subhanahu wa ta'ala takvog čovjeka počeo zaboravljati, da ga ne upućuje na dijela srca. Ihlas, zuhud, ostali, znači tevakul na Allaha i sve ostalo od dijela srca, nema baš teufika u pogledu tih stvari. Ovamo možda i klanja i posti, ne znam ni ja, a kad gledaš ovamo, s druge strane, ova vrednja skupina dijela su zapostavljena kod njega, znači nema, pa i to znak da nije te Allah, jel, se ne sjeća, odnosno da te zaboravlja u onom smislu kako smo kazali na početku. Od najvećih znakova da je zaboravljen čovjek od Allaha jeste da ga Allah kažnjava, a on to i ne osjeća. Allah te kažnjava na razne načine. Kako Allah zna i umije, griješimo, a Allah nam daje dunjaluk, mašallah, i metak na sve strane. A mi se ništa ne popravljamo. Allah nam daje, samo da što više ogreznemo, Allah nas kažnjava na razne načine, pa i putem ovog imetka i dunjaluka, a mi to ne osjećamo. I to je jedan od velikih znakova, jel da nas je Allah subhanahu wa ta'ala, daj Bože, zaboravio. Zatim nema grižnje savjesti kod čovjeka, nema onog unutrašnjeg vajza gdje čovjeka čuva od nekih stvari, gdje ga postiče da ne griješi, da se čuva od Allahovi subhanahu wa ta'ala, kazne i zabrane, tako dalje, uradi grijeh normalno. Ništa ne osjeća, kao da se ništa nije desilo. E to, takvo stanje je velika, velika, velika alarm sirena koja se upala kod čovjeka, samo što kažemo, opet čovjek to ne vidi i ne osjeća, pa je to još jedan, znači, dokaz protiv njega. Znamo za hadis, kada je došao čovjek, ashab, poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, koji je općio sa svojom ženom u danu Ramazana, pa dolazi kod njega. Znam za taj hadis, jel? I spominju se različiti rivajati tog hadisa. Jednom kaže, dolazi čovjek i kaže helekt, upropašten sam, propao sam, poslaniče. Tako dolazi u jednom rivajatu. U drugom kajetu kaže, ihterekt, kaže, ja gorim, poslaniče, gorim u sebi, znači u tog grijeha što je uradio. U trećem rivajat kaže, kaže, o, teško meni, moje ili muke i tako već kako se provodi. Kaže u drugom, džae jadribu sadrahu, kaže, dolazi i udara se po prsima. U drugom dolazi, kaže, i čupa svoju kosu. I još se spominje nešto što nisam uspio zapamtiti. A zbog čega je to sve uradio? Zato što je bilo u njegovim prsima, iako je uradio to veliko djelo, ali je imao savjest i grizla ga je savjest. Nije bilo zamrlo to srce, volili su Allaha, poštivali su ga, ali ga prevarilo. Pa je i tako se osjećao. I dok se čovjek bude osjećao ovako, dok bude tražio odmah rješenje za svoje grijehe, a ne čekao da se on na kamari, pa nešto te zadesla, ti ne znaš ni koji je to grijeh. Prije su kaže, uradio sam grijeh, pa nije mogao 6 mjeseci nešto pamtiti, ili ne znam, nije mogao klanjati noći namaz. Znao šta je bilo. Znao je. Zašto? Zato što je to bilo 1, 2, možda 3 grijeha. Mi danas ne znamo. Ne znaš odakle te pogodilo. Zašto? Zato što non stop griješimo. Svakodnevno griješimo. Različiti grijesi nam se dešavaju i mi ne bi znali ni odakle nas to je spopalo, a kamoli da budemo sposobni da to riješimo i otklonimo sebe. Pa ovo neki par ovako upozorenja, par savjeta meni i vama, da malo prekontrolišimo svoj život, da vidimo kako smo poredali stvari. Mi kad kažemo kako smo poredali svoje stvari, život kaže, ovo najbitnije, porodica, posao, ne znam, ja i tamo kasnije prijatelji. Kod vjernika možda ima i to, barem ono, jezički poredan stavljen kao je vjera, Allah. Ali zaista Allah mora biti nama uvijek na prvom mjestu i da sve ostalo bude opet vezano za Allaha nekako. Ako ne bude Allah na prvom mjestu i da nam sve samo bude Allah,
ništa od nas neće biti. Neće biti ni dobrih muževa, ni dobrih očeva, ni dobrih sinova, ni kćeri. Ništa, znači, od nas neće biti kako treba, ako nama Allah ne bude na prvom mjestu. Ako mi ne budemo živjeli, hranili svoje srce spominjanjem Allaha, obavljanjem namaza radi njega, ustajanjem u mrkloj noći radi njega, čitav svoj ti dnevni red pomjeriš, isplaniraš, samo da bi mogao ustati na noći namaz. Sve, ne znam ja, radiš da bi mogao izdvojiti vrijeme da zikriš jutarnji večernji zikr. Ne znam ja, planiraš svoj život da bi ga posvetio Allahu subhanahu wa ta'ala. I sve dok ne bude tako, nemojmo očekivati nikakvi mi pomaka u svome životu. Nemojmo očekivati da ćemo biti uspješni, da ćemo biti sretni, da ćemo biti zadovoljni i da ćemo dobijati Allahove subhanahu wa ta'ala darove sve dok ne bude ovako stanje u našim srcima, pa onda i u našim kućama i dalje. Molim uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala da ove riječi koje smo kazali budu dokaz za nas i naprotiv nas, i molim ga uzvišenog da zaista budemo od njegovih pravih, iskrenih robova koji se mnogo sjećaju i koji samo žive da bi on uzvišeni bio zadovoljan njima. Wa jazakumullahu kullan khairan.